Šta je bilo, sin? Šta? Kako to? Šta, srećo? Ko je to tebe diro, molim te? Kaži mi, ljubavi, ko te diro? Ko? Stvarno? Da, stvarno ti to bilo? Ha? Kaži ti, babi, ko je tebe nervirao? Vanja, molim? Šta je bilo to? Ko te ljutio, sine? Kaži ti baki svoje, kaži, sreće. Ko te ljutio? Ha? Molim? Ajde. Bahia. Bahia? Kako? Da. Molim? Da. Ei. Molim, srećo. Ej, ljubavi. Šta kažeš? Šta, sine?